Ruski predsjednik Vladimir Putin naredio je sprovođenje jesenjeg regrutovanja, tokom kojeg će biti regrutovano 133.000 novih vojnika. Regrutacija počinje 1. oktobra i trajeće do kraja godine. Prema rečima zvaničnika vojne komisije, regruti neće biti poslati na front u Ukrajinu. Dekret Kremlja poziva na regrutaciju građana uzrasta od 18 do 30 godina koji nisu u rezervnom sastavu i podležu vojnoj obavezi u skladu sa saveznim zakonima, u ukupnom broju od 133.000. Šef Ruskog regrutnog centra, viceadmiral Vladimir Cimljanski, izjavio je da uslovi regrutacije ostaju isti, 12 mjeseci službe u jedinicama na teritoriji Rusije. Želim da naglasim da regruti neće biti pozivani za učešće u specijalnoj vojnoj operaciji u novim regionima, preneo je ruski viceadmiral. Putin planira da poveća broj vojnika u Rusiji na 1,5 miliona.